U sudu BiH počeo je glavni pretres u procesu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog nepoštovanja odluka Kristijana Šmita. Nakon što je postupak Dodika i direktora službenog glasnika Miloša Lukića razdvojen, predmet je preuzela sudija Sena Uzunović. Jučerašnje ročište analiziramo sa advokatom Miodragom Stojanovićem koji je u našem studiju u Bijeljini. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Stojanoviću, naprasno je promijenjena sudija u predmetu koji se u sudu BiH vodi protiv predsjednika Dodika i to nakon što je sud BiH odbio zahtjev odbrane o izuzeću 7 sudija, između ostalih i Mirsada Strike. Strika se juče nije pojavio na ročištu jer bi uskoro trebalo da ide u penziju. Kako komentarišete ovu zamjenu sudija ako znamo i da odbrana nije o tome obaviještena prije ročišta? Moram priznati da je stvarno neobična situacija i da radeći godinama u ovim predmetima nisam bio u prilici da takvu iznenadu, promjenu postupajućeg sudije doživim. Ja sam sticajem mojih profesionalnih obaveza i okolnosti bio juče u prilici da budem unutar zgrade suda neposredno prije početka ročišta i nakon što sam završio svoje obaveze u drugoj sudnici, sudnici broj 9, našao sam se u holu ispred sudnice 6 gdje je tekao taj postupak i tada sam uspio da vidim na displeju da je suđenje u toku i da postupa sudija Sena Uzunović. Pomislio sam da je greška. A onda u razgovoru sa ljudima koji su umeđu vremenu bili u prilici da demonstrativno napuste galeriju u kojoj se nalazi publika i rodbina, prije svega sa sinom predsjednika Republike Srpske, informisan sam da je sud neposredno pred početak suđenja promijenio postupajućeg sudiju. Zašto ovo kažem? Prvo, svakoj ozbiljnoj odbrani je ipak potrebno da prouči i ko sudi u tom predmetu i da li taj sudija može postupati u datom predmetu. Ako dovedete odbranu u situaciju da u trenutku ulaska u sudnicu saznaje promjenu sudije, a tu pripremu koja je elementarna stvar nije uradila, dovodite odbranu u situaciju da bude razoružana, odnosno da bude u situaciji da ne može da odreaguje na adekvatan, efikasan način u funkciji jedne učinkovite odbrane. To se juče desilo. Drugo, što je mene naročito iznenadilo, jeste apsolutno po meni nesuvislo obrazloženje zbog čega je došlo do promjene sudije. Govorim o onome što je zvanično. Prema informacijama koje smo putem medija dobili, postupajući sudija Strika je tražio da više ne postupa u tom predmetu, obrazlažući to činjenicom da on u maju mjesecu ispunjava uslove za penziju i da napušta sud, što bi moglo da uzrokuje problem tokom daljeg postupka, jer postoji jedna odredba ZKP-a, mislim da je odredba člana 251 ZKP-a koja kaže ukoliko dođe do promjene sudije koji postupa u tom predmetu bez saglasnosti stranaka, ukoliko nema saglasnost stranaka, postupak bi mogao početi iznova. A to znači da od maja sve što je urađeno moralo bi se vratiti na početak i on je to odlučio da to se ne rizikuje i da zbog toga napusti predmet. Ok, to je razumljivo. Ali zašto to isto nije urađeno prije mjesec dana? Zašto argumenti koji se sada iznose postaju aktuelni, a nisu bili aktuelni prije mjesec dana? I prije 15 dana i prije mjesec dana se znalo da će sudija Strika ići u maju u penziju. I forsiralo se, insistiralo se da sudija Strika može da sudi i odbijen je zahtjev odbrane za izuzeće. Mnogo je pitanja zašto. I onda dolazimo u situaciju, opet govorim prema zvaničnoj verziji, da je sistem CMS-a koji funkcioniše u sudu Bosne i Hercegovine, jeli kompjuterski odabrao da dalje u ovom predmetu postupa sudija Sena Uzunović. Moram priznati da je to jedna realno neobičajna situacija koja ne bi trebala da bude u ovakvom jednom vrlo, vrlo teškom, vrlo osjetljivom, neću reći pravnički teškom, ali u vrlo politički osjetljivom predmetu, pogotovo kada imate ispred sebe kao optuženog predsjednika Republike Srpske.
da ne idem dalje u teorije zavjere, jer u margini svega onoga što se juče dešavalo su se čule potpuno drugačije priče oko toga zašto više sudija Strika ne sudi. Mislim da su da je naša javnost upoznata o tome. Ja ne bih htio podigravati te teorije zavjere, ali priča je takva da razlozi za odlazak sudije Strike iz ovoga predmeta nisu ono što je zvanično rečeno. I da nije tako, zašto je neko ko je ozbiljna pravosudna institucija dopustio sebi prostor da se na taj način insinuira, ako se insinuira? Odbrana je tražila izuzeće sudije Uzunović, no taj zahtjev nije ni razmatran. Kako zakon reguliše određivanje prema ovim zahtjevima? U pripremi za jutrošnje pojavljivanje, normalno da sam po ko zna koji put ponovo pročitao odredbe ZKP-a, član 29 ZKP-a Bosne i Hercegovine, predviđa pod jedan razloge za izuzeće, lica koja mogu podnijeti zahtjev za izuzeće i postupak prema zahtjevu za izuzeće. U toj zakonskoj odredbi predviđeni su razlozi zbog kojih se može tražiti izuzeće i oni su taksativno nabrojani. Jedna od odredbi, to je tačka F, člana 29, stav 1, kaže da može se podnijeti razlog za izuzeće ako postoji objektivna sumnja u pristrasnost postupajućeg sudije. Dakle, objektivna sumnja za pristrasnost postupajućeg sudije. E sad tu pravimo jednu pravničku distinkciju. Ukoliko se traži izuzeće iz tačaka od 1 do F, tog trenutka postupajući sudija mora da prekine postupanje u tom sudskom postupku i da odmah predmet dostavi predsjedniku suda, odnosno sudskom vijeću koji će odlučivati o zahtjevu za izuzeće. A ako se zahtjev za izuzeće traži za tačku F, a to je da postoji objektivna sumnja u pristrasnost postupajućeg sudije, onda sudija čije se izuzeće traži nije u obavezi da odmah prekine suđenje, nego može, pazite sada semantiku zakonske definicije, može da taj predmet nakon održanog ročišta dostavi predsjedniku suda koji odlučuje o zahtjevu za izuzeće. Pošto nisam bio unutar sudnice, ali prateći ovo sve što se dešavalo sinoć u medijima, pretpostavljam da je Goran, moj kolega koji je vođa tima odbrane predsjednika Republike Srpske, šokiran pod jedan izmjenom postupajućeg sudije, i to je ono što sam rekao na početku suđenja, nepripremljen da će se pojaviti u sudnici za stolom gdje sjedi sudija, drugi sudija, nemajući dovoljno inputa, odlučio da jednostavno kaže ko vas je tu postavio, ja imam razloga da sumnjam u objektivnost vašeg daljeg sudskog postupka i da je podnio zahtjev za izuzeće iz razloga predviđeni tačkom F člana 29. Sudija je tog trenutka mogla formalno da kaže stop, ne idem dalje, jer postoji objektivna mogućnost da budem izuzeta i da sve što sam danas preduzela bude anulirano i da kaže prekidam suđenje, dostavljam na postupanje predsjedniku suda zahtjev za izuzeće. Ali je isto tako mogla i da to prenebregne, da provede zakazani pretres i da nakon toga dostavi zahtjev za izuzeće postupajućem predsjedniku suda. Sudija Uzunović se opredijela za ovu drugu varijantu. I opet nam se dovela u situaciju da po teoriji zavere počinjemo sada da pravimo one priče koje se u kuloarima javljaju. Da ima projektovani zadatak da se juče moralo održati to ročište. Zašto? Zašto se moralo održati juče ročište, a da se odluka o spajanju dva predmeta, dva optužena, u kojoj je involviran činjenični opis bića optužnice je nesumnjivo tako da se ne može razdvojiti lako u činjeničnom opisu, nego idemo dalje sa jednim optuženim, odbijamo prijedlog za spajanje postupka i nastavljam danas pretres čitanjem optužnice i davanjem uvodnih riječi, bez obzira što je podnijet zahtjev za izuzeće. Koja je poruka?
Koja je poruka onome ko objektivno sa strane gleda to suđenje? Pokušavam i sebe da iz profesionalnih voda uvedem u situaciju da budem objektivni posmatrač. Poruka je što prije moramo krenuti. Po svaku cijenu kršeći možda, jer sam dovoljno star i oprezan, kršeći možda i procesna prava učesnika u postupku. I šta smo dobili? Prema Eli, o informacijama koje smo dobili iz sudske uprave, ovo isto čitanje optužnice, ova ista uvodna riječ, bit će za 8-9 dana u predmetu Lukića, drugo optuženo. Jer to nije trošenje, nepotrebno trošenje resursa suda. Ja ne znam kada se desilo, ne znam, da se ne spoji kad god je to procesno opravdano. A ne da se jedni te isti svjedoci dovode dva puta u sudnicu da pričaju o istom događaju. Da se isti materijalni dokazi dva puta izvode u sudnici. Da se isti činjenični opis optužnice čita dva puta u sudnici. Kome to treba? Nekome zaključak je onoga ko misli da po teoriji zavjere ovdje se jasno vidi o čemu se radi. Nekome ko hoće da što prije ovo krene u odnosu na prvo optuženog predsjednika Republike Srpske. Dakle, stvorilo se već na start ovog suđenja dosta vrlo ozbiljnih i procesnih i pravnih pitanja. Tokom jučerašnjeg ročišta tužilaštvo je pročitalo i dio optužnice protiv Miloša Lukića, iako on nije bio prisutan u sudnici. Je li bila zakonska obaveza suda BiH da po razdvajanju postupka razdvoji i optužnice? Pazite, nemojte mi zamjeriti, malo ću korigovati pitanje. Sud ne razdvaja optužnice. Sud ne disponira optužnicu. Optužnica je dijete tužioca. I tužilac disponira optužnicu. Dužnost tužilaštva jeste da prilagodi činjenični opis optužnice prema onome kome se sudi. Prema tome, sud nije mogao razdvojiti činjenični opis optužnice, nego je sud mogao naložiti tužilaštvu da to uradi. Pazite, to je suštinska razlika. Sud to nije juče uradio. Nego je u jednom trenutku dopustio da se čita optužnica u onom izvornom tekstu kada su bila oba optužena. E sada, u procesnom smislu, to sam pratio jer vidim da su komentari išli u tom pravcu, je li to već došlo do bitne povrede odredbi ZKP-a i da li je to povreda zakona u odnosu na optuženog, ja nisam našao odgovor da tužilaštvo mora u ovom trenutku prilagoditi taj činjenični opis optužnice na način da se potpuno razdvoji. Imate situacija gdje vi ne možete razdvojiti. Realno, ako kažete dva lica su učestvovala u počinjenju djela tako što jedan držao merdev na jedan se penju, vi u činjeničnom opisu ne možete razdvojiti pa reći ovaj se penju na merdev, a ne postoji neko koji je držao. Znači, mora postojati činjenični opis koji je kontekstualan. Ali ne možete čitati i nepotrebno je čitati i činjenični i pravni opis za drugo optuženo lice koje više nije u ovom predmetu. Jer je njegov kejs razdvojen. I u tom smislu je tužilaštvo u obavezi da prilagodi činjenični opis ovome. Međutim, ja opet, živeći u ovoj priči o teoriji zavjere, znajući da procesna ekonomija apsolutno opravdava da se taj predmet ponovo spoji, pretpostavljam i mislim da to nije urađeno slučajno, nego da je to urađeno namjerno. Zašto? Jer zašto ću razdvajati kad ću opet spojiti? I ja lično mislim da će u nekom trenutku, a to će se živjeti pa vidjeli možda već u narednih mjesec dana prije nastavka pretresa predsjedniku Dodiku u martu, ponovo donijeti odluka o spajanju. S tim što će se 13. pročitati optužnice u odnosu na Lukića. Bilo je bitno poslati poruku juče javnosti nema više igre sa sudom, kako to oni smatraju, evo počinje glavni pretres. Taj cilj je ostvaren i po meni razlozi procesne ekonomije apsolutno opravdavaju da se to spoji. Koji su prema vašem mišljenju mogući pravci odbrane u ovim razdvojenim postupcima? Pa pazite, dovodite me u vrlo, kako bih rekao, nezahvalan položaj. Ja sam dovoljno dugo advokat i nije moje da ja pametujem putem medija. Pogotovo ljudima koji su profesionalci i koji radi svoj posao. Vidjeli ste koji je to
elitni tim odbrane koji brani predsjednika Dodika. Prema tome, ja mislim da samo trebam da kažem kao neko ko je prvo kolega, drugo ko je prijatelj sa tim ljudima, ko želi dobro toj odbrani, da im želim svu sreću, a pameti imaju i da u tom smislu strategiju odbrane biraju na način kako to smatraju da je u ovom trenutku najbolje. Ako bih ja sada bio pretenciozan da ja pričam šta ja mislim kako treba braniti, uvodite me u nešto što bi mene činilo, ajde da kažem, u najmanju ruku neozbiljnim čovjekom u ovim godinama. Hvala vam mnogo što ste govorili za jutarnji program Televizije Republike Srpske i izdvojili svoje vrijeme. Hvala i vama.